Kada sam krajem prošle godine počeo razmišljati o ovogodišnjoj četvrtoj radionici dramskog pisanja u sklopu Maralićevih dana, razmišljao sam o tome kako će se ona održati u sklopu jubilarnih 30. Marulićevih dana, što me osobito veselilo. Razmišljao sam o tome da je to četvrta godina ove radionice, što je samo po sebi jedna mala tradicija. I o tome kako ćemo se ponovno na nekakvih desetak dana smjestiti pod krov Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu i tamo razvijati nove tekstove i nove ideje. Ono što mi sigurno nije palo na pamet bili su ovi pomalo i ekstremni uvjeti u kojima smo se svi zajedno našli, međutim u kojima smo bez obzira na sve odlučili održati ovogodišnju radionicu i to u online obliku. Meni se čini da je ona, a evo sad smo na kraju ovogodišnje radionice, pokazala kako je zapravo pisanje i želja za pisanjem nešto što teško može biti ugašeno i teško može biti suspregnuto, čak i u ovim pomalo ekstremnim uvjetima u kojima smo se našli. Zbog toga što je pisanje i zapravo razvijanje tekstova i zajednički rad nešto čime i možemo uspostaviti ili postići zamjenu za fizičku bliskost koja nam svima u ovim trenucima i u ovim mjesecima toliko nedostaje. Pozdrav svima. Ja sam Daniel, na početku htio bih kazati da mi je bila iznimna čast i zadovoljstvo sudjelovati na ovogodišnjoj online radionici dramskog pisanja. Za mene ovo bilo predivno iskustvo i uistinu teško pronalazim riječi kojima bih mogao obuhvatiti sve one doživljaje i osjećaje koji su me pratili kroz ova dva tjedna intenzivnog rada na vlastitom dramskom tekstu. Ništa od svega ovoga ne bi bilo moguće bez jedne vrlo važne osobe, to je naš dragi Tomislav Zajec. Njemu se želim zahvaliti na mentoriranju, brojnim ohrabrenjima, poticajima i savjetima, a ponajviše na pokazanoj strasti i ljubavi koju ima prema dramskom tekstu. Tomislave, od sveg srca ti hvala. Iako je korona u svijetu prouzročila mnoge probleme, meni je otvorila vrata jedne nove, a nada se u budućnosti, mnogo veće avanture. Zato bih htio poručiti svim onima koji žele pisati, a osjećaju nekakvu zadršku, da se ohrabre i odvaže izazvati sami sebe, kao što sam to i ja učinio. S nestrpljenjem očekujem informaciju o novom datumu održavanja Marulićevih dana, kada ćemo se nadati se susresti u kazalištu u nekim sretnim okolnostima. A do tada, pozdrav svima! Bok svima, ja sam Anja Pletikosa i trenutno se nalazim u Zagrebu, ali sam trebala biti na Marulićevim danima u Splitu i svejedno nekako jesam na Marulićevim danima, makar ne u Splitu, dio sam jedne divne radionice s mentorom Tomislavom Zajecom i eto nekako tako se nalazim sada pred kraj procesa pisanja teksta. Makar mi je izuzetno žao što se zapravo cijela stvar nije odvila u divnom gradu, po divnom vremenu, u najljepše doba godine. Svejedno smo uspjeli napraviti nešto i bilo je to jedno ovako vrlo izazovno, ali i lijepo iskustvo. Ništa, nadam se da ćemo se do godine zapravo sresti na licu mjesta i da nam je sada svima jasno koliko su nam umjetnost i kultura važni u trenucima kad se ne smijemo micati svojih domova. Ćao svima! Pa online radionica dramskog pisanja pod mentorstvom Tomislava Zajeca za mene je bila vrlo vrijedna, važna i značajna, pogotovo uzmem li u obzir okolnosti vremena u kojima se ona odvijala. Naime, pandemija, izolacija i zagrebački potres iz mene su izvukli puno anksioznosti, egzistencijalnih briga i strahova. Te sam došla do doticaja s nekim temama kojih ranije možda nisam bila u tolikoj mjeri svjesna. Na neki način sam se upravo tim temama i bavila u okviru ove radionice, te pored sebe imala vrhunskog mentora i osobu od povjerenja uz koju sam mogla se prepustiti cijelom procesu i što slobodnije istraživati teme koje su dolazile. Sjajno mi je bilo to što bi Tomislav Zajec svaki put kad mu poslala novi komad teksta, iz njega iščitao neke slojeve, motive i potrebe likova kojih, recimo, sama nisam bila svjesna u trenutku dok sam iste raspisivala. Evo, htjela bih pohvaliti inicijativu da se u ovoj neobičnoj stvarnosti održi radionica dramskog pisanja online.
Moja neka najbliskija polja s pisateljskog rada do sada su bila poezija i kratka priča, ali ovo mi je bila prilika istražiti jedno novo polje, dramsko pismo, i vidjeti mogu li, znam li vrtlariti u tom polju. Velika mi je čast i radost bila raditi s Tomislavom Zajcom. Jako sam mu zahvalna na spoznajama, na vremenu koje nam je svima poklonio, na stilu vođenja i podršci. Mislim da je on osoba koja ima moć da na vrlo znalački, ali suptilan način pomogne piscu osloboditi svoje ideje, a da to opet bude u okviru dramskog teksta koji naravno ima svoju strukturu. Hvala. Meni je bila velika čast i zadovoljstvo biti dio ove radionice i jako sam zadovoljna s onim što sam napravila i jedva čekam to završiti, u stvari nekako upotpuniti. Bilo mi je jako, jako lijepo raditi sa Tomislavom Zajcem, iako mi je žao što nisam vidjela i ostale polaznike ove radionice i nadam se da ćemo se jednom moći vidjeti, da ću moći pročitati njihove tekstove. Ovogodišnji polaznici radionice dramskog pisanja svi redom pokazali su veliki entuzijazam, veliku ljubav prema pisanju, ono što je meni najbitnije čiste motive, ali isto tako i veliki, veliki talent, tako da se ja već sad, a mislim da se zapravo i svi već sad možemo unaprijed veseliti novim dramskim tekstovima koji će se vrlo brzo pojaviti, koje ćemo vrlo brzo imati prilike pročitati, a onda i vidjeti na nekim od hrvatskih pozornica, a možda i šire. U tom smislu svakako bih se zahvalio ovogodišnjim polaznicima Aniti Čeko, Anji Pletikosi, Jasmini Žiljak Ilinčić, Ana Mariji Veselčić i Danijelu Nejašmiću. Hvala puno na jako lijepoj, ugodnoj, kreativnoj, uzbudljivoj, poticajnoj suradnji. Hvala Hrvatskom narodnom kazalištu Split i Marulićevim danima što su nas evo udomili u ovim pomalo neobičnim okolnostima i hvala producentu i dramaturgu HNK Split Jasenu Boki na prijateljstvu i na logističkoj, ali i moralnoj pomoći i podršci. Vidimo se iduće godine u Splitu, siguran sam u tome.